Predrag On je ocjenio da se epidemiološka situacija u Srbiji pogoršava i prelazi iz nepovoljne u vanrednu. Branko Ružić kaže da će se na kriznom štabu razgovarati o eventualnom produžetku jesenjeg raspusta za osnovce u Srbiji. Srednjoškolska matematička ekipa Srbije je ekipni prvak Balkana za 2020. godinu, saopštilo je Društvo matematičara Srbije. Najmanje 9 fudbalera zagrebačkog Dinama zarazilo se koronavirusom uoči sutrašnjeg meča u trećem kolu Lige Evrope. Na rang listi sajta AirVisual Beograd je zauzeo prvo mesto među gradovima sa najprljavijim vazduhom. Bivši fudbalski internacionalac Dušan B. 49 pretučen je u Pančevu, policija je brzo uhapsila osumnjičena.